Ovim ugovorom je ustanovljeno pravo službenosti za nove trase podzemnih kablova i nove trase podzemnog cevovoda na Rekitskoj reci u selu Topli Dom. I to na katastarskim parcelama 48-30, 48-29, 48-41, 48-38 i 37-80, na kojima je vlasnik grad Pirot. Takođe, ovim ugovorom je predviđeno da investitor položi kabel u dužini od 3801 metar i cevovod promera 650 mm u dužini od 2441 metar. Da zlo bude još veći, uvidom u katastarski plan, u pitanju je polaganje cevovoda u profil puta koji spaja selo Topli Do i Babin Zub. Lokacijskim uslovima koje je izdalo Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture iz 2016. godine, predviđeno je da se na celoj trasi cevovod trasira ukopan u postojeći zemljeni put. Cevovod će biti celom svojom dužinom projektovan kao čelični. Na ovakav način bi se izvođenjem radova raskopao jedini pristupni put iz Toplog Dola ka Babinom Zubu, onemogućio pristup meštanima ka svojim imanjima i ostalim građanima za vreme izvođenja radova na nepoznat vremenski period. Takođe je upitno u kakvo bi se stanje vratio put nakon intervencije investitora.